Aktuelne političke teme, sastavljanje savjeta ministara, odluke Centralne izborne komisije i suda BiH, prijetnje sankcijama funkcionerima Srpske zbog proslave Dana Republike. Ovoga jutra komentariše naša gošća, predsjedavajuća kluba poslanika SNSD-a u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine BiH, Sanja Vulić. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, Branimire, vama, svim gledalcima Radio Televizije Republike Srpske i svakako da iskoristimo priliku da čestitamo slavu svima koji danas slave. Naravno i mi se pridružujemo ovim čestitkama. Malo čas u prilogu smo čuli nagovještaj da bi savjet ministara mogao biti sastavljen i potvrđen u Skupštini naredne sedmice. Koliko je to realno po vašoj proceni? Pa mislim da je realno. Evo, mi čekamo danas da li će doći sve potrebne provjere iz SIPE za ostatak kandidata koje je gospođa Krišto poslala. Ukoliko se to desi, mi ćemo već u ponedjeljak imati komisiju koja se brine o sastavljanju savjeta ministara i onda bi sjednica mogla predstavničkog doma biti u srijedu. A ukoliko tek u ponedjeljak stignu sve te provjere, sjednica komisije za izbor savjeta ministara će biti utorak, a u četvrtak sjednica predstavničkog doma. Sve u svemu, ja vjerujem da ćemo do 31.1. imati novi sastav savjeta ministara. Ukoliko ovi iz političkog Sarajeva ne dodaju nekih svojih začina, pa ne pokušaju to osporiti i sabotirati, razvući još na neki duži vremenski period. Na koga aludirate? Pretpostavljam na Stranku demokratske akcije? Da, da, mislim, apsolutno na SDA. Vidjeli ste što nije baš u nekoj praksi, ni diplomatskoj, ni političkoj, da ministri na isteku mandata, odnosno odlazeći ministri, idu u neke posjete. Svi znamo da je samo proglašena kraljica BiH diplomatije Bisera Turković boravila skoro u Turskoj, a znamo i zbog čega išla je da lobira i da moli predstavnike tamo da utiču na vlast Republike Srpske kako bi SDA ponovo uzeli u zagrlja i da budu dio vlasti u zajedničkim institucijama, što naravno nas se ne tiče kako će oni sastavljati svoje tamo većine i za nas je SDA apsolutno neprihvatljiv. Predsjednik Stranke demokratske akcije Bakir Izetbegović sinoć, čini mi se, rekao je da po svemu sudeći na nivou Bosne i Hercegovine SDA neće biti u vlasti, ali da pretenduje naravno da bude u vlasti na nivou Federacije BiH. Znači li to da se i on po svemu sudeći pomirio s time da će osmorka ili šestorka ili kako već formalno možemo nazvati tu grupaciju da će biti nova vladajuća struktura u ime Bošnjaka? Pa ja iskreno vjerujem da je zaista teško se bilo gospodinu Bakiru Izetbegoviću oporaviti od ovog političkog šamara koji je dobio od ljudi iz federacije gubitkom izbora i jako lošeg izbornog rezultata, imajući u vidu da su oni vladari ali godinama. Tako da sve što radi na nivou federacije vrlo je razumljivo i politički gledano, to je jedina njegova slamka spasa. Tako da neka radi što god žele, samo neka ne diraju Republiku Srpsku. Može li SDA ipak proceduralno usporiti ili potpuno zaustaviti izbor savjeta ministara u narednim mjesecima? Pa generalno ne bi trebalo da može, imajući u vidu da mi imamo skupštinsku većinu u predstavničkom domu. Ono što su oni mogli uraditi jeste da utiču na članove Centralne izborne komisije koji su apsolutno njihovi pod njihovom kontrolom SDS-a, PDP-a i SDA, da ospore ove provjere. Međutim, vidjeli smo da su on taj dio ipak završili. A kada je u pitanju SIP-a, nema razloga da ne bude sve kako treba, sve ukoliko nema nešto sporno kod ovih kandidata koji do sad nisu provjereni, ali ja vjerujem da će biti sve kako treba. Evo, rekao ste da su članovi Centralne izborne komisije pod kontrolom PDP-a, Demokratske fronte, SDA. Znamo da su na njihov predlog između ostalog izabrani. Međutim, i opozicijone stranke iz Republike Srpske smatraju da ste vi iz SNSD-a ostvarili uticaj na Centralnu izbornu komisiju, pa čak ni oni nisu zadovoljni njihovim radom. Kako objektivan gledalac da to sve sagleda i procjeni? Kada bismo samo se držali slova zakona i objašnjavali našim gledalcima i građanima sve to što opozicija govori, ono što mi govorimo, onda bi to zaista bilo ovako teško za shvatiti, jer apsolutno se nisu ni članovi Centralne izborne komisije, ni oni koji su ih predlagali, pa su imenovani, a ne izabrani u predstavničkom domu, nisu držali slova zakona niti propisa. Ono što je bio dogovor, mislim, svi oni koji smatraju da mi iz SNSD-a nismo imali valjane informacije od samog početka, su totalni amateri. Mi smo jedna velika i ozbiljna politička partija i sigurno da i pred izbore i tokom izbora i danas imamo sve informacije. Nemamo svoje članove u Centralnoj izbornoj komisiji, ali i tekako imamo insajdere koji nas o svemu informišu. Ono što je bio cilj prije samih izbora jeste da razlika između dva predsjednička kandidata bude maksimalno do 5000 glasova i onda su oni imali apsolutno sve argumente u svojim rukama i razlog da ponište izbore, odnosno da ponove
izbore parlamentarne koji su bili. Oni su išli na varijantu da ponove samo za nivo predsjednika, jer je to njima kruna svega da obore lidera SNSD-a, predsjednika. Jesu li to insajderske informacije? Imate li dokaze za ovu? Mi imamo informacije i ljude iz zaposlene u Centralnoj izbornoj komisiji. Koji bi mogli da potvrde ovo? Koji će sigurno kada dođe do smjene članova Centralne izborne komisije to javno reći. A mi nismo bili naivni, te kako smo to znali i naše aktiviste na terenu o svemu tome informisali. I naravno, kada naš čovjek u Republici Srpskoj, bilo ko, čuje da je međunarodna zajednica upetljala prst i da želi da nam nametne predsjednika Republike i da nam prekraja budućnost, pored onoga što se zove odgovornost, proradi i srpski inat i onda dobijete razliku u glasovima kako dobijete i apsolutno dođe do dominacije čovjeka koji je apsolutni lider među Srbima u Republici Srpskoj. Zašto kažete smjene članova Centralne izborne komisije? Zar nisu sudovi potvrdili da su oni izabrani na legalan način i s druge strane, zar ne bi Centralna izborna komisija trebalo da bude imuna, da ne zavisi od stranaka iz Federacije i Republike Srpske? Izborni zakon, član 2.9, kaže da je izborna komisija nezavisna, ali koja neposredno podnosi izvještaj parlamentarnoj skupštini i iz koje proizilaze sva ovlaštenja, znači parlamentarna skupština je ta koja imenuje, u ovom slučaju predstavnički dom je imenovao članove Centralne izborne komisije, nije potvrdio dom naroda. Ali ako su već izabrani, zar ne bi trebalo da budu u punom mandatu neprikosnoveni? Trebalo bi, ali vi imate situaciju da je jedan od članova CIK-a, tamo piše da moraju biti nestranački, nepristrasni i tako dalje. Jedan od članova CIK-a je bio direktno na listi PDP-a, drugi član CIK-a je savjetnik Mirka Šarovića, samim tim su ljudi iz političkog života. Naravno, da, ovaj Željka Komšića. Bio šef kabineta. I sve to kad saberete, to su politički ljudi. Ali druga sud je stvar, rekao da kršili... tu nema ništa sporno, ako se ne varamo. Pa ima sporno što je sud sporan i svi znamo koga sudije slušaju. Slušaju međunarodnu zajednicu. Samim tim to je jedna hobotnica koja je uvezana. To što oni sad nama, naravno oni se brinu, treba ostati bez plate koja je oko 7000 maraka. Između dva izborna ciklusa ljudi ništa ne rade. Voljela bih da im postavite pitanja od kad je njihovo radno vrijeme. Šta rade kada dođu, a nije izborni ciklus ti članovi Centralne izborne komisije? I sada dolaze u situaciju da ostaju bez svih tih privilegija. Imat ćemo izvještaj o radu Centralne izborne komisije koji mora biti usvojen na predstavničkom domu. To što se do sad nikada nije desilo, da mi ne usvojimo izvještaj o radu određene institucije i ta institucija ne snosi posljedice, ne znači da danas do toga neće doći. Mi ćemo ići u tu proceduru, imamo pravne timove, nećemo ići grlom u jagode daleko od toga. I pravni tim SNSD-a i HDZ-a i ljudi okupljeni oko gospodina Konakovića i Nikšića i te kako će dati svoj stavi sud, kako ćemo ići u tu proceduru. Podsjećam vas, mi moramo usvojiti izveštaj o radu Centralne izborne komisije. Mi ga nećemo usvojiti uz sve argumente da su kršili zakone, da su direktno pokušali utisati na volju birača, da su donijeli one razne nakaradluke da prebrojavaju glasove, jer su i tu pokušali da ukradu mandat predsjedniku Republike Srpske. A neusvajanje izveštaja šta zapravo podrazumijeva? To je jedan od argumenata da krenemo u ovu proceduru o kojoj smo mi govorili, a to je smjena. Ukoliko sud čak i kaže da mi nismo u pravu, a to bi bio nonsens, to bi u ovoj praksi po prvi put se desilo, da sud poništi odluku parlamentarne skupštine. Mi ćemo naravno ići da odluku o novim članovima, odnosno o prestanku mandata članovima Centralne izborne komisije potvrde i naše kolege u Domu naroda. To će biti valjana odluka, odluka parlamentarne skupštine, pa da vidimo koji će sud poništiti odluku parlamentarne skupštine. Ukoliko on tu urade, nema problema. Mi ćemo u parlamentarnoj većini promijeniti izborni zakon. Mi imamo mogućnost da mijenjamo ustav koji je proistekao iz Dejtonskog mirovnog sporazuma, a da ne mijenjamo neko slovo izbornog zakona. To što oni sad pokušavaju da se zagrle sa međunarodnom zajednicom i tamo ostanu članovi Centralne izborne komisije, to su im pusti snovi. Oni to mogu produžiti maksimalno do maja, mogu ih svi ti sudovi spašavati, oni da traže sve te moguće mehanizme, pravne i ostale, da sebe zaštite. Mi ćemo izmijeniti zakon pa da vidim šta će onda i sudi oni. Istini za volju, uz SNSD i tu namjeru javno je saopštio i lider Hrvata u Bosni i Hercegovini, predsjednik Hrvatskog narodnog sabora, gospodin Dragan Čović, a i već pomenuti lideri Bošnjaka u ovom trenutku, Nikšić i Konaković. Prema tome tu, pretpostavljam, sa partnerima imate saglasnost. Ma, apsolutno. I naši partneri su oko toga apsolutno saglasni. Naročito ako uzmete Suada Arnautovića, koji je večiti član Centralne izborne komisije, koji je apsolutno čovjek SDA, tako da i ove kolege iz reda Bošnjaka imaju svoje
svoje interese, da dođe do promjena. Suadar Nautović može napisati knjigu Put oko svijeta, jer on je za sve ove godine samo obilazio, išao na proputovanja. Uz argument idem da dobijemo informaciju o dobroj praksi provođenja izbornih procesa širom zemalja. Vidjeli smo da ništa od toga nismo imali u primjeni kada je u pitanju izborni proces u Bosni i Hercegovini. Istini za volju, i profesor Arnautović je bio izložen velikim kritikama iz bošnjačkog korpusa, tako da je imao tu problema da objasni neke svoje stavove. Sam gospodina Rogića, tamo nema niko čestitu s dužnom poštovanjem. Evo, kada smo opomenuli partnere Saveza nezavisnih socijaldemokrata, odabrali ste da idete u saradnju sa osmorkom ili šestorkom, trojkom, ma kako to formalno danas bilo. Međutim, oni i danas govore da su imali namjeru da sarađuju sa opozicijom iz Republike Srpske. Je li to pomalo paradoksalno i imate li zapravo objašnjenje takvih izjava, kažem, i u trenutku kada su potpisali ugovor sa vama? Znate kako, u politici je jedino ključno to što, to što želite i što negdje emocije nas navode, nije realno. A zašto bi željeli više sa opozicijom nego sa vama? Kažem, to je neskriveno. Njima je ključni problem retorika predsjednika Dodika, i to oni ni ne kriju. I vidjeli ste gdje kažu kao mi smo očekivali da se predsjednik Dodik promijeni. Mislim, kako da mijenjate nekog koji ima svoj obrazac ponašanja i koji je baš zbog toga tako podržavan od strane građana Republike Srpske. Njima je zasmetao i 9. januar, ne svima, već određenim tamo iz te osmorke. Međutim, tu ništa nije sporno. Mi imamo pitanja oko kojih smo vrlo saglasni i možemo se dogovarati. To nije sporno. To je i evropski put, Bosna i Hercegovina ka evropskom putu, i svi oni projekti koji su bitni i važni za Republiku Srpsku Federaciju, BiH Brčko distrikt. To su sve neka pitanja oko kojih se svi, ja bih rekla, normalni ljudi mogu saglasiti. A oprosti što vas prekidam, osmorka kaže da i opozicija ima potpuno iste stavove kada je riječ o Danu Republike Srpske, neprikosnovenosti Republike Srpske, ali su u nekoj drugoj oblasti vidjeli mogućnost lakše saradnje. A koja je to oblast? Pa da li je borba protiv korupcije i kriminala, kako reče gospodin Nikšić, ili šta već? Mi smo kao kriminalni, a ovi iz opozicije nisu, jel? Tako sugeriš u idealno. Šarović po cijelom Beogradu ima stanove koje nikada nikom nije prijavio i on je čestit, a svi ostali, mi koji imamo crno na bijelo imovinske kartone, mi smo kriminalni. Ali poenta pitanje, možete li sarađivati sa osmorkom na ovaj način ako budu nastavili da, uslovno rečeno, politički koketiraju i sa opozicijom? Oni ne mogu koketirati sa opozicijom. Oni da žele da budu sa opozicijom, oni bi bili sa opozicijom. Činjenica je da smo mi nezaobilazan faktor u Republici Srpskoj. Mi imamo 8 poslanika u predstavničkom domu. I od svih nas 8, znači to su 6 poslanika SNSD-a, kolega iz Ujedinjene Srpske i kolega iz Demosa, od svih nas 8 ne pustuju niti jedna osoba koja će se okrenuti da bude na onoj drugoj strani, a njima je potrebno 5 srpskih glasova da bi mogli napraviti tu većinu novu. A imate većinu Domu naroda i srpskog člana? Apsolutno. Dominantni smo i u Republici Srpskoj i u Narodnoj skupštini, kad je u pitanju nivo predsjednika Republike Srpske, član predsjednika. Imamo 4 delegata u Domu naroda, imamo 8 poslanika u predstavničkom domu. Apsolutno smo nezaobilazni i on nas ni ne treba da vole, on nas samo treba da poštuju, da ispoštuju onaj sporazum i dogovor koji mi dogovorimo. Niti mi imamo emociju prema njima, niti oni imaju prema nama. Potrebno je da se poštujemo, da se ispoštuje ono što se dogovorimo u interesu svih naroda na nivou Bosne i Hercegovine. I to je jedino bitno, sve ostalo je apsolutno nebitno. Da li on nas voli ili ne voli, koga to briga. Ali i članovi osmorke iz federacije, uključujući i SDA i Demokratsku frontu, zapravo pozivaju međunarodnu zajednicu da sankcioniše ne samo predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, nego većinu vas funkcionera, jer, kako kažu, ne poštujete ni Ustav Bosne i Hercegovine, niti odluke Ustavnog suda. Uslijedila je i reakcija Evropskog parlamenta, također poziva na sankcije. Ma da, vidjeli smo da Evropski parlament poziva na sankcije, a toliko je bitan taj Evropski parlament da pola građana ne zna da postoji Evropski, pola građana u Republici Srpskoj ne zna da postoji Evropski parlament. Šta oni rade, neka navedu samo jedan projekat koji je doprinjeo svim zemljama Evropske unije, koji je doprinjeo Zapadnom Balkanu, bilo koje zemlje svijeta. Šta je to Evropski parlament dobro uradio? Tamo mlate praznu slamu, ništa konkretno nisu uradili, niti doprinijeli, i sad oni nama drže slovo. Da li podcenjujete tu opasnost?
može li biti pritiska i štete za Republiku Srpsku zbog te rezolucije? Činjenica je da oni rade na tome, ali ja isto tako vjerujem u ono što se zove istrajnost srpskog naroda, vjerujem u sve politike koje Republika Srpska radi. Provodi Republika Srpska jedina će odlučivati o svojoj sudbini i svem onome što slijedi i mi smo ti koji čvrsto stojimo iza svojih stavova. Republika Srpska i Dan Republike Srpske nikog i ničim ne vrijeđa. Mi ne odustajemo od proslave Dana Republike Srpske niti od svojih praznika kojima nikada i nikoga nismo uvrijedili. Samim tim, neka oni donose kakve god hoće rezolucije, neka rade šta god hoće, Republika Srpska je neupitna i trajna kategorija. A Evropski parlament je jadan i tužan kada je sve o sebe na poziciju da postane u svim medijima ključna tema tek kada se počne baviti Republikom Srpskom, odnosno našim liderom. A nelegalni visoki predstavnik, odnosno političar Kristijan Šmit, koji nema legitimitet u Savjetu ministara, odnosno u Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija, naravno, također ovih dana izjavio da Republika Srpska do godine neće moći da proslavi Dan Republike Srpske. Kako ste to razumjeli? Ja sam to već komentarisala i rekla sam da je on tim najavio progon Srba iz Republike Srpske. A ja njemu poručujem da kao jedan nelegalni turista može jedino da uzme od Ali Izetbegovića onu islamsku deklaraciju i ponese iz sebi za uspomen, da je dobro pročita, iščita i nauči, jer je očito omanđijan svim onim što se dešava u političkom Sarajevu i pomaže dijelu političkog korpusa u Sarajevu da dođe do islamske Bosne i Hercegovine, što je krajnji cilj ali islamske deklaracije. On je jedan neiskreni, nediplomata, on je jedno veliko ništa, kao i sama zemlja i Evropska unija iz koje on dolazi. Ja to odgovorno kažem, jer oni dolaze ovdje da glume velike diplomate, nekakve velike face, u suštini su jedno veliko ništa i kada se vrate u svoje zemlje su apsolutno neprepoznatljivi bez bilo kakvog kredibiliteta i za sebe nemaju ništa, a hoće nama da kroje budućnost. Mi smo za sve njih jedna velika institucija, oni imaju šta da uče od nas. Jer u svim ovim napadima i u svim ovim pritiscima mi smo opstali i u svakom segmentu smo stabilni, što jasno pokazuje da smo mi njih davno prerasli. Opozicione stranke iz Republike Srpske kažu da nas SNSD svađa sa svijetom i da nas uvodi u politički rečeno slijepu ulicu. Kako razumijete te kritike opozicije? Pa opozicija je opšte poznata po grljenju sa Britanijom, Amerikom i ostalim, tako da od njih apsolutno ništa ne iznenađuje. Mi nikog ne svađamo ni sa kim. Mi imamo jako dobre odnose sa svojim bratskim zemljama i sa svima. Generalno mi smo neko koje je baš prijateljski nastrojen prema svima. Sve poštujemo, ali svoje čuvamo i ne damo. To što oni nemaju o čemu da govore, pa im se sve svodi na to, to je sad već nešto drugo. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić bio je učesnik Svjetskog ekonomskog foruma, bio je krajnje nezadovoljan rezolucijom. Rekao je da je međunarodna zajednica licemjerna jer od Srbije otima, pokušava oteti dio teritorije, a istovremeno tvrdi da bi Srbija trebalo da uvede sankcije Rusiji kako bi zaštitila teritorijalni integritet Ukrajine. Kako ste vidjeli tu izjavu i uopšte to ponašanje lidera Evropske unije? Pa međunarodna zajednica jeste licemjerna i to najbolje smo mi osjetili na svojoj koži u Republici Srpskoj. Oni konstantno koketiraju sa kim god stignu i samo gledaju neke svoje interese i konstantno nameću nekakva pravila, kažu kako neko od nas, evo Srbija ili Republika Srpska nešto ne poštuje, jedini koji ništa ne poštuju su upravo oni. I konstantno mijenjaju nekakva pravila i konstantno nam nešto nameću, a bez ikakvog valjanog argumenta zašto ne, šta smo mi to konkretno loše uradili. Oni žele da otimaju sve naše, oni žele da otimaju Srpsko. I ponovo se vraćamo na ovu islamsku deklaraciju i kako određeni ljudi poput Šmita žele da postane islamska Bosna i Hercegovina. Postavlja se pitanje šta želi međunarodna zajednica. Pa sve radi na tome da se uništi srpski narod i da se zabrani da se čuje srpski glas. Oni da naređuju jednoj velikoj Srbiji kako će se postaviti prema Rusiji, mislim, to je zaista, ili prema Ukrajini, to je zaista nedopustivo. Ili prema južnoj srpskoj pokrajini. Apsolutno. Tako da sve što radi međunarodna zajednica je vrlo licemjerno, vrlo pokvareno, vrlo podlo. I evo, meni je žao što je gospodin Vučić pod takvim pritiscima, ali vjerujem ponovo u ono što se zove srpski ponos i čojstvo i da ćemo mi uspjeti da odgovorimo svim tim izazovima i da će evo godina koja je tek počela da bude uspješna i za Srbiju i za Republiku Srpsku na veliku žalost svih onih koji nas ne vole poput međunarodne zajednice. U
dva minuta da sumiramo i ekonomski, ako je to moguće, pomenuli ste Srbiju. Hoće li biti zajedničkih ulaganja Republike Srpske, Srbije i zajedničkih institucija BiH u hidroelektrane, gasovod, aerodrom i tome slično, ono što će definitivno uticati na životni standard svih nas? Ono što je opšte poznato jeste da su predsjednici Vučić i Dodik već odavno dogovorili, čak i predsjednica Cvijanović u periodu dok je bila predsjednik Republike, da su već odavno dogovorili sve te infrastrukturne projekte i da Srbija jeste naš partner i da će nas u svemu podržati. Ono što ostaje i što je suštinski bitno jeste da ova naša ekipa iz partnerskog ovog tima, to je trojka, osmorka, kako god bili šestorka, ispoštuje dogovora, to je da odblokira sve to što je smetalo SDA, to su i hidroelektrane i autoputevi. Mislim da je to suštinski bitno, svima korisno i da neće biti nikakvih problema u tom pogledu, da ćemo pokazati jednu dobru stranu, a to jeste naš cilj sa novim partnerima, da pokažemo da u Bosni i Hercegovini mogu stvari da se razvijaju na pozitivan i dobar način za sve građane u BiH. Nadamo se da će tako i biti. Mnogo vam hvala što ste ovoga jutra u jutarnjem programu Televizije Republike Srpske. Hvala vama. Hvala.